Kameleon. Kameleon, parlament show, gradske priče. Na vaša pitanja odgovaraju kandidati za načelnika Tuzle na predstojećim izborima. Današnje pitanje glasi: kako ćete riješiti problem pasa lutalica? Slijede odgovori kandidata. Kandidat Stranke demokratske akcije Tuzla Adi Rifatbegović. To pitanje se može riješiti rješavanjem statusa azila za pse, povećanjem odgovornosti i sankcioniranjem neodgovornih vlasnika pasa, njihovom kastracijom i udomljavanjem. Kandidat Socijaldemokratske partije Tuzla Jasmin Imamović nije se odazvao našem pozivu za odgovor na pitanja Kameleon Parlament Showa i građana Tuzle. Nezavisni kandidat Zlatko Berbić. Dakle, grad mora učiniti da struci da zajedno sa svim volonterima koji žele da pomognu da se napravi jedan novi, moderni, evropski azil u kome će se i te životinje osjećati ugodno, a i građani biti bezbjedni. Veterinarska stanica u našoj regiji je jedna od najboljih u Bosni i Hercegovini. Projekat mora biti zajednički, dakle, između stručnjaka, između gradskih vlasti i volontera koji su zainteresirani za taj problem. Kandidat Saveza za bolju budućnost Tuzla Fikret Selman. Ne znajući za vaše pitanje, a već sam razgovarao sa ljudima koji se bavi time, to je osnovna stvar izgradnja modernog azila za pse. Ovo što sad mi imamo blizu nezadovoljava uslove, to je evidencija, tačna evidencija domaćinstava koji drže pse i druge domaće životinje. I ono čega neću bježati, da uvedem inspektora koji će rješavati te probleme. Odgovore na sljedeće pitanje poslušajte sutra u isto vrijeme. Kameleon. Kameleon, parlament show, gradske priče. Na vaša pitanja odgovaraju kandidati za načelnika Tuzle na predstojećim izborima. Kameleon. Kameleon. Radio.